Na novu i moderno izgrađenu zgradu Osnovnog suda u Banja Luci čekalo se godinama. Istini za volju, zasijala je punim sjajem i sada imamo s čim da se pohvalimo, bar u tom arhitektonsko-građevinskom smislu. Na pravosudnom sistemu, međutim, još mnogo mora da se radi, naročito kada su u pitanju brojni neriješeni postupci, ali i na vladavini prava. Sad su stvoreni uslovi za uspješan rad sudija, a ja bih ovu priliku istakao da naš sud, inače, po mnogim parametrima spada u najbolje sudove u BiH. Tako da će ovim još više povećati se efikasnost i uspješnost rada ovoga suda. Otvaranju je prisustvovao i predsjednik Republike Srpske Milorad Dodik, ali je odmah nakon samog čina otvaranja otišao te izbjegao novinare. Predsjednik Visokog sudskog i tužilačkog savjeta BiH Milan Tegeltija istakao je da će se poboljšani uslovi rada sigurno odraziti i na krajnje rezultate u smislu skraćivanja postupaka. Bez dobrih zgrada, bez dobrih infrastrukturnih uslova, sasvim sigurno je da će rezultat biti slabiji nego što bi to mogli biti, a siguran sam da Osnovni sud Banja Luci i Okružni sud Banja Luci sa dobijanjem ovakvih prostorija će značajno povećati svoju efikasnost. Velika zahvalnost upućena je šefu delegacije Evropske unije u Bosni i Hercegovini Larsu Gunaru Vigemarku, koji je imao tu čast da otvori novo izgrađeni objekat i rekonstruisani stari objekat Osnovnog suda. Vigemark očekuje da će se na ovaj način pravosuđu omogućiti nezavisni i profesionalan rad. Sada je potrebno ove objekte ispuniti pravim sadržajem, pravom suštinom i evo pozivam sudije, tužioce, sve uposlenike u pravosuđu da rade na način koji je profesionalan, nezavisan. Ovdje naravno uključujem i sudsku policiju čiji smo rad također podržali i naravno da cijelo pravosuđe radi slobodno bez političkih pritisaka. Novoizgrađena zgrada Osnovnog suda dopunila je ovu instituciju sa 300 kvadratnih metara novog prostora. U ovoj zgradi bit će smješteno 5 novih sudnica, 30 kancelarija, prostorija za arhivu kao i posebna soba za čuvanje dokaza. Ukupna investicija u osnovni, a i rekonstrukciju okružnog suda iznosi preko 6 miliona maraka.